Poštovani gledalci, dobro veče. Pratite informativnu emisiju Sokobanja u fokusu. Na početku vesti koje su obeležile dan za nama. Promocija Sokobanje i saradnja sa turističkim poslanicima u regionu daju vidljive rezultate. U sredu 20. aprila organizuje se treća po redu akcija dobrog davanja krvi. Za opstanak opštinske fudbalske lige neophodno je i veće angažovanje samih klubova. Vreme sutra umereno do pretežno oblačno, veoma hladno za ovo doba godine. Maksimalna temperatura do 14 stepeni. Turistička organizacija Sokobanje prema ovogodišnjem planu promocije organizuje veliki broj aktivnosti koje su već urodile plodom. Sokobanja je već početkom aprila imala izuzetno veliki broj gostiju za ovo doba godine. Sokobanjska turistička organizacija ima odličnu saradnju sa turističkom organizacijom Niš, a komparativna prednost Sokobanje kao turističke destinacije što se tiče inostranog tržišta jeste blizina niškog aerodroma Car Konstantin. Promotivne aktivnosti su veoma važne i prema rečima direktora turističke organizacije Sokobanja, Ljubinka Milenkovića, od njih u mnogome zavisi uspeh turističke sezone. Pod pokroviteljstvom Turističke organizacije Srbije organizuju se promocije za inostrano tržište, a u Turističkoj organizaciji Sokobanja ističu i značaj saradnje sa Turističkom organizacijom Niš. A kako kažu, blizina aerodroma Car Konstantin jeste komparativna prednost Sokobanje što se inostranog tržišta tiče. Govorimo o povezivanju sa ključnim turističkim destinacijama u regionu, pre svega sa turističkom organizacijom Niš, sa kojom imamo izuzetnu saradnju na zajedničkoj promociji nekih proizvoda, obzirom da imamo ne samo tako vrednu i kulturnu i turističku suprainfrastrukturu i kulturnu zaostavštinu u Nišu i okolini, već imamo i aerodrom Car Konstantin, koji evo uvodi nove letove, pa nam neka malo udaljenija emitivna tržišta postaju veoma blizu, znači na samo nekih 50 minuta ili na računajući 50 minuta od aerodroma do Sokobanje i 2 sata leta, manje od 2 sata leta do Istanbula ili sada do Atine, pošto je otvoren let do Atine, pa je otvoren let i do Tivta, zaista nam daje komparativnu prednost da se Sokobanja razvija i u smislu destinacije koja će dati kvalitetan proizvod inostranim turistima sa ovih emitivnih tržišta. Dakle, razvijamo tokom godine tu saradnju. U planu je eto i velika podrška tih turističkih organizacija u razvoju regionalne turističke organizacije. Mnogo, kažem, posla, ali nadam se da, obzirom da nam idu u skladu sa planom koji smo brižljivo napravili za ovu godinu, da će dati i ove godine sjajne rezultate. Da će prestojeća turistička sezona biti uspešna, već ima nagoveštaja. Tokom februarskog raspusta popunjenost kapaciteta bila je preko 80%, a zatim početkom aprila Sokobanju je posetio izuzetno veliki broj gostiju za ovo doba godine. Marta ove godine osnovna škola u Vrmđi dobila je novu spoljašnju stolariju. U pitanju je donacija meštanina ovog sokobanjskog sela Gorana Orlića, a na dobrobi dece u Vrmđi i lokalne zajednice uopšte. Zamena dotrajala je stolarije bila je neophodna i donacija je stigla u pravom trenutku, jer je postojeća bila u veoma lošem stanju što se odražavalo i na kvalitet grejanja učionica. Ova pomoć lokalnoj zajednici i zalaganje da deca u seoskim sredinama imaju podjednake uslove za rad i razvoj kao i učenici u gradu zaslužuje sve pohvale. Goran Orlić je povratnik iz Švajcarske, poreklom iz Niša, koji je pre nekoliko godina kupio kuću u Vrmči. Novi meštanin Vrmđe od samog početka se uključio u lokalnu zajednicu sa namerom da radi na unapređenju kvaliteta života u selu i učestvuje u svim aktivnostima koje organizuju meštani i mesna zajednica Vrmđa. Ovo je još jedan u nizu od primera odlične saradnje novih meštana Vrmđe i lokalne zajednice na unapređenju infrastrukture i poboljšanju uslova kvaliteta života u Vrmđi. Davalaštvo u Sokobanji od početka godine ide uzlaznom putanjom, kaže sekretarka Crvenog krsta Sokobanje Milica Milenković. Treća po redu akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana u sredu 20. aprila. Milica Milenković poziva redovne davaoce kao i one građane koji do sada nisu dali krv da dođu i to urade. Treća po redu akcija dobrovoljnog davanja krvi ove godine održaće se u sredu 20. aprila od 8 do 15 časova u prostorijama Doma zdravlja. Koristim priliku da pozovem sve naše sugrađane i one koji su do sada davali krv i one koji to do sada nisu činili da uzmu učešće u ovoj akciji i da se zahvalim svima koji su
uzeli učešće u prethodne dve akcije koje su bile zaista dobre. Polako počinjemo da se vraćamo na onaj nivo davalaštva pre pandemije. Znači, u akciji u januaru bilo je 87 dobrovoljnih davalaca koji su dali krv, a u akciji u martu 60 dobrovoljnih davalaca krvi. Tako da smo tim rezultatima izuzetno zadovoljni, a pogotovo činjenicom da je u ovom proteklom periodu, znači od početka godine, evidentirano 24 dobrovoljnih davalaca koji su ove godine prvi put dali krv. Znači da davalaštvo ide jednom uzlaznom linijom, da mladi ljudi koji mogu da daju krv se na to odlučuju sada, čini mi se, malo češće i nadam se da će tako biti i u buduće, a nadam se da će i oni dobrovoljni davaoci krvi koji se nalaze kod nas na evidenciji i koji se jedno vreme nisu pojavljivali na akcijama, da će se u narednom periodu pojaviti, imajući u vidu da nam sada sledi lepo vreme, da nismo više u toj fazi korone koja je onemogućavala ljude da dođu da daju krv i da će akcija biti zaista uspešna kao što su uvek bile uspešne akcije u Soko Banji. Predsednik Fudbalskog saveza Soko Banje Milan Gavrilović uputio je apel klubovima opštinske lige da se više angažuju oko administrativnih poslova. Od naredne godine klubovi prelaze na digitalni sistem evidencije za koji je potrebno veće angažovanje kako bi se organizovalo prvenstvo. Kako je Soko Banja jedina opština u okrugu koja ima svoju ligu, od velikog je značaja da ona opstane, ističe Gavrilović. Pre nekoliko dana smo imali izvršni odbor, imali konferenciju klubova i stvarno veliki trud je uložen u Fudbalskom savezu i u sudijskoj organizaciji oko organizovanja lige. Od sledeće godine klubovi prelaze kao i u svim drugim ligama u digitalnom sistemu takmičenja Kometu, gde je potrebno mnogo veće angažovanje predstavnika klubova nego do sada. Nažalost, mi smo ovde malo mesto, mali je fond igrača, trenutno eto imamo 7 klubova, pitanje i oni koliko će da ostanu. Ovo je jedan apel klubovima i tim ljudima da moraju, ako žele da vode te klubove, da moraju mnogo više da se angažuju oko njih, što se tiče administracije, papirologije i tako dalje, jer bez toga nećemo moći da organizujemo ligu u jesnim delu prvenstva. Skoro je bila obuka u Negotinu, nijedan klub se nije prijavio za obuku. Mi ćemo da vidimo sa Fudbalskim savezom Srbije da se organizuje još jedna obuka i da ti klubovi će morati da se prijave i morat će da prođu obuku za Komet sistem kako bi mogli da uđu u to takmičenje. Nažalost, ovde jedan ili eventualno dva čoveka vode klub i kad oni nisu u mogućnosti da završe neki administrativni deo posla, nema ko to drugi da uradi. Tako da tu imamo nekih manjih problema, ali nadam se da ćemo da prevaziđemo to i bar još nekoliko godina da ova liga funkcioniše. Mi smo ponosni na ovu ligu jer je ona jedina u okrugu. Niko u okrugu nema opštinsku gradsku ligu, čak i jedan Zaječar nema, Bor nema, tako da to je lepa stvar, hvalimo se svuda tom ligom, ali morat će i ti klubovi da se dodatno angažuju i da pomognu svima. Njima je sve plaćeno preko Fudbalskog saveza, odnosno preko opštine. Opština uplaćuje sredstva Fudbalskom savezu, mi dalje prosleđujemo sudijama, delegatima za sve što im je potrebno, tako da oni nemaju neke troške. Sportski savez plaća članarine, igrača plaća lekarske preglede. Bukvalno im je celo takmičenje besplatno i opet nekako slabo angažovanje tih klubova. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti iz Soko Banje. Budite sa nama i sutra u istom terminu. Želim vam prijatan dan.